Ruska kompanija Forex saopštila je da će isplatiti 72.000 dolara u gotovini vojnicima koji prvi unište ili zarobe tenkove zapadne proizvodnje u Ukrajini. Obećan je navodno i iznos od 7.200 dolara za svaki takav naredni poduhvat, nakon što je Kreml obećao da će ruske snage uništiti sve zapadne tenkove koji budu otpremljeni u Ukrajinu, prenosi Reuters. Kompanija sa Urala, koja posluje u okviru energetske industrije, saopštila da će isplatiti nagradu od 215.000 dolara za uništeni borbeni avion zapadne proizvodnje, ako oni ikada budu isporučeni Kijevu. Sjedinjene Američke Države, Nemačka i nekoliko drugih evropskih zemalja spremaju se da pošalju Kijevu desetine naprednih borbenih tenkova u narednih nekoliko meseci kako bi pomogli u jačanju vojnog kapaciteta Ukrajine. Portparol Kremlja je ovu odluku kritikovao kao opasnu eskalaciju i rekao da će tenkovi goreti na linijama fronta. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.